Poštovani građani Crne Gore, potpuno nam je svejedno ko će biti predsjednik Državne izborne komisije. Najbolje je bilo da ste nekog robota nabavili i daljinski upravljali sa njim. Ovdje pojedinci na odgovornim funkcijama ne odlučuju po struci i nauci, već sa njima upravlja Demokratska partija socijalista i partijski interesi su iznad svih i stručnih i državnih i bilo kojih drugih interesa. Sada ću da izračujem jednu tvrdnju. Sadašnja vlast nema ni moralno ni političko pravo da organizuje bilo koje izbore u budućnosti. Toliko ste napravili faulova da ono što narod kaže, za vijek vjekova ste diskvalifikovani da vi upravljate nekim izbornim procesom. Afera Koverat samo je dijelić monstruozne skalamerije kojom upravlja Demokratska partija socijalista, a sve u cilju da očuva vlast po svaku cijenu. Sad imamo materijalne dokaze, imamo svjedočenje čovjeka koji je stvarao ovaj sistem, ali SDT ćuti. Ali ta isti SDT je vrlo maštovit kad treba da se montira politički proces, to jest afera Državni udar. Izmišlja, u stvari ne može, izmišlja dokaze, pravi konstrukcije i glavni svjedok čitave te priče je jedan osuđeni ubica, Saša Sinđević. I on je kredibilan, a Duško Knežević, vlasnik univerziteta, pola vaših poslanika je radilo kod njega, on ne priča istinu po vama. Ali kad imamo snimak, pa ne možemo baš da vjerujemo svojim očima da li je bilo 50 ili 97.000 evra. Što se tiče Državne izborne komisije, ona nema mogućnost kontrole, ona nema ni administrativne kapacitete, jednostavno ovdje je problem kompletan sistem. Da funkcioniše sistem iole, ne bi se dešavalo da broj birača vrtoglavo raste, a broj stanovnika drastično pada. Ne bi se dešavalo da elektronska identifikacija birača ne može da razlikuje original od falsifikata. Ne bi se dešavalo da se brutalno falsifikuju potpisi podrške, da se državnim novcem kupuju birači. Da funkcioniše sistem, znalo bi se ko se kako obogatio, ko koliku imovinu ima i koji tajkuni daju, odnosno doniraju novac Demokratskoj partiji socijalista. Da funkcioniše sistem, građani bi mogli da se nadaju da se mogu zaposliti na osnovu svog znanja i stručne spreme, a ne da se čitava kampanja zasniva na čuvenom projektu jedan zaposleni, četiri glas. Jedina prava institucija koja očigledno će u Crnoj Gori da funkcioniše je ulica. Jer vi ste toliko drski, a moram da kažem i bezobrazni, da nećete da čujete. Vi to zanemarujete, sve ovo što vam se priča, ovo se nekoliko godina ponavlja i onda kao uvrijeđene mlade kad vam kažemo da vas finansiraju kriminalci, nije to tačno. Pa sad vi proglasiste ovoga Kneževića koga mi već 15 godina proglašavamo kriminalca, za kriminalca, sad i za vas kriminalac. Vi jednostavno ćutite, drsko, bezobrazno. E, ne može to tako. Mislite, ako imate pendrek u vašim rukama, da možete da radite šta god hoćete. Mislite, ako imate tužioca koji normalni pravnik kad ga gleda vidi da je čovjek neuračunjiv, da možete da vršite teror? E, ne možete. I pazite dobro šta radite u narednom periodu. Mi iz Demokratskog fronta nećemo pristati da budemo vaša lovina. Dobro pazite šta radite. O svakoj riječi duboko promislim kad je saopštim. A hoćete na silu, sila traje do jednog momenta, ali
doveli ste do toga, došli ste sa ulice i ulica će da vas skine. Zahvaljujem.